Aktivnosti za Međunarodni dan osoba sa invaliditetom imaju za cilj da ukažu na neophodnost da se učini sve što se može kako bi se one što više uključile u socijalni i ekonomski život. Ujedno je to i prilika da se od njih čuje kako to realizovati, eventualno da ukažu na probleme koji su aktuelni. Nešto što već godinama jeste aktuelno, a to je da mi ostvarimo pravo na svog asistenta koji će biti sa nama, koji će nam pomagati. Personalni asistenti ili pratioci su kvalifikovane osobe i trebalo bi se zalagati za to da svaka osoba sa invaliditetom ima svog pratioca. A zašto? Da bi članovi porodica imali svoje slobodno vrijeme i oni imaju pravo na zadovoljavanje svojih ličnih potreba, da odu u pozorište, da odu kod prijateljice, da prošetaju. Za to vrijeme personalni asistent ili pratilac bit će sa članom porodice i malo će se rasteretiti članovi porodica. U skupštinskoj proceduri nalazi se novi zakon o osobama sa invaliditetom, a svoj doprinos njegovom kreiranju dalo je i Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem. Najbitnije je da smo ovim zakonom uspjeli da izdvojimo organizacije osoba sa invaliditetom od ostalih udruženja građana, jer prethodnim zakonom o udruženjima građana sve organizacije osoba sa invaliditetom su stavljene u sektor nevladinih organizacija, što nama nikako nije odgovaralo s obzirom na finansiranje, na prepoznavanje naših aktivnosti i našeg daljeg rada. Ovim zakonom će sve organizacije osoba s invaliditetom, dakle, imati drugačiji karakter, humanitarni karakter i biti prepoznatljive. Zakonodavac je uvažio njihov predlog da se broj članova potreban za osnivanje organizacije sa 30 smanji na 10 članova. Uspjeli da tu napravimo neki kompromis da 10 članova može predstavljati jedno reprezentativno udruženje, a da 5 udruženja čine jedan savez. I na taj način smo, bar se nadamo, smanjili mogućnost da organizacije ne budu finansirane od strane Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike. Po rečima Rajkovića, bitno je i to da su organizacije invalida izdvojene iz nevladinog sektora i da će imati humanitarni karakter.